الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, danas ću da govorim o životu Hazreti Amir bin Fuheira radijallahu anhu. Vrlo detaljan opis je dat o njegovom životu i on je igrao jednu od najvažnijih uloga u historiji Islama i bilo mu je podareno da bude dio njih. Ovi događaji su takvi da je vrlo važno da se spomenu detalji o njima. Njegova titula je bila Ebu Amr i pripadao je plemenu Azad. Bio je afrički rob od Tufail bin Abdullah bin Sahbara, koji je bio polubrat od Hazreti Ajše radijallahu anhu. Oni su imali istu majku, a različite očeve. On je bio među prvima koji su prihvatili islam i primio je islam prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Dari Arkam. Hranio je koze Ebu Bekra radijallahu anhu i prošao je kroz mnoge poteškoće od nevjernika poslije prihvatanja islama. Poslije Ebu Bekr radijallahu anhu ga je kupio i oslobodio ga je. On je čuvao koze Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr radijallahu anhu krenuli za Medinu, i oni su se sakrili u pećini blizu planine Savr, Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio da svaki dan dovodi koze blizu gdje su oni se krili, da ih on i poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomuzu, tako da bi imali hranu. Kad je Abdullah bin Ebu Bekr radijallahu anhu odlazio da posjeti oba dvojicu, Hazreti Amir bin Fuheira radijallahu anhu bi išao iza njega i brisao bi njegove tragove, tako da ih neprijatelji nisu mogli naći. Kad su Hazreti Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašli iz pećine na planini Savr i krenuli prema Medini, Hazreti Amir bin Fuheira je također krenuo sa njima. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu ga je posjeo iza sebe na kamili. U to vrijeme nevjernik iz plemena Benu Adi je išao za njima. Poslije preseljenja u Medinu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Amira bin Fuheira i Hazreti Harisa bin Aus bin Mauz. Hazreti Amir bin Fuheira je učestvovao u bici na Bedru i Uhudu. Ubijen je u toku incidenta Bere Mauna kad je imao 40 godina. Prije migracije Ebu Bekr radijallahu anhu je oslobodio 7 robova koji su bili mučeni samo zato što su vjerovali u uzvišenog Allaha. Hazreti Bilal radijallahu anhu je bio jedan od njih i Hazreti Amir bin Fuheira je bio također jedan od njih. Govoreći o migraciji, Hazreti Ajša radijallahu anha govori: jednom smo sjedili u kući Hazreti Ebu Bekra, bilo je oko podne, to jeste bili su u svojoj kući.
Neko je pozvao Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi njemu i da mu je glava prekrivena nekim platnom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao u vrijeme koje je inače nije dolazio kod Ebu Bekra i rekao je, tad je Ebu Bekr rekao, neka su moji roditelji žrtvovani zbog tebe, tako mi Allaha sigurno imaš neki poseban posao čim si došao u ovo vrijeme. Hazreti Ajša radijallahu anha dalje govori, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao do naše kuće i pitao je da uđe u kuću. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je dozvolio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ebu Bekru radijallahu anhu, neka svi koji su sa tobom izađu iz kuće. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je odgovorio, o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe. Samo su članovi tvoje porodice prisutni u kući. To jeste bila je Hazreti Ajša radijallahu anha i njena majka Umiruman. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, data mi je dozvola da uradim migraciju, preseljenje. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, o Allahov poslaniče, molim te, povedi me sa sobom. Na ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, zaista trebao bi da kreneš sa mnom. Poslije ovoga Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe. Ako ću ja putovati s tobom, trebaš da uzmeš jednu od mojih kamila, da putuješ na njoj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, uzet ću je, ali da platim za nju. Hazreti Ajša radijallahu anha dalje govori, mi smo brzo pripremile njihove stvari. Pripremile smo malo hrane i spakovale smo u vreću. Hazreti Esma, kćerka od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, je odsjekla komad od svog kajša i zavezala tu vreću. Radi ovoga ona je bila poznata kao Zatu Nitak, što znači ona sa kajšem. Ona dalje govori, poslije ovoga Hazreti Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su stigli u pećinu na planini Savr i tu su se krili 3 noći. Hazreti Abdullah bin Ebu Bekr radijallahu anhu ih je posjećivao i provodio bi noć s njima. U to vrijeme on je bio inteligentan i mudar mladić. To jeste, bio je već zrela osoba, vraćao bi se od njih u ranom jutru, dok se još nije rasvanulo, i provodio bi vrijeme sa Kurejšijama po cijeli dan izutra, kao da je on bio s njima svu noć, s Kurejšijama. I onda koje bi god spletke čuo koje su Kurejšije planirali, shvatio bi ih i dolazio bi po noći da javi u vezi njih. Pošto je provodio cijeli dan u Meki, po noći bi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem govorio šta su taj dan Kurejšije planirale. Hazreti Amir bin Fuhejra, rob od Ebu Bekra radijallahu anhu, bi čuvao koze blizu pećine i navečer poslije jacije bi odvodio kozu koja imala puno vime mlijeka, tako da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pomuzli i pili njeno mlijeko. On je ovo radio 3 večeri. Hazreti Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su uposlili neku osobu da im pokaže put do Medine.
Ova osoba je pripadala plemenu Benu Abdi bin Adi i bio je vrlo iskušan vodič. On je bio idolopoklonik, ali obadvojica Ebu Bekr radijallahu anhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su vjerovali ovoj osobi, iako je bio nevjernik kojeg su odgojili Kurejšije. Ali mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vjerovao i dao mu je njegove kamile za put i uzeo je obećanje od njega da će doći po njih na planinu Savr 3 dana poslije i da će to biti izutra. Tako da su Amir bin Fuheira, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr radijallahu anhu pratili ovog vodiča. Vodič ih je vodio pored obale. Ovaj hadis je iz Buharija. Suraka bin Malik bin Džoša prenosi da su poglavice Kurejšija davali veliku nagradu bilo kome ko će da ubije ili zarobi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra radijallahu anhu. U to vrijeme ja sam sjedio u svom plemenu Benu Mudrić. Jedan od njih je došao ispred nas i govorio je kako da uhvatimo ili ubijemo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok je ovaj govorio, jedna osoba je došla i rekla: Suraka, ja sam vidio tragove blizu obale malo prije. Ja vjerujem da su to od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba. Suraka dalje govori: ja sam shvatio da su zaista to bili tragovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali sam mu rekao da to zasigurno nisu tragovi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, radije da je to bio neko ko je tek ih napustio. Ovako je Suraka pobio njegovu tvrdnju i on dalje govori da je ostao na tom skupu neko vrijeme. Suraka je postao pohlepan u to vrijeme, nije želio da ta osoba prati te tragove i pokupi nagradu koju su Kurejšije obećavali. Suraka dalje govori: poslije nekog vremena otišao sam kući, rekao sam mojoj sluškinji da pripremi mog konja i da ga drži na brdešcetu iza moje kuće i da konj bude spreman za mene i čeka me tu. Malo poslije uzeo sam svoje koplje i otišao sam iz moje kuće. On kaže, uz pomoć mog koplja popeo sam se na konja. Suraka dalje govori: malo sam ošinio svog konja i počeo je da trči i trčao je sa mnom na njim dok nismo stigli blizu njih. Ali najedanput konj je posrnuo i ja sam spao s njega. On kaže: ustao sam i uzeo svoje koplje i razmjeravao da li ja mogu do njih da dobacim ili ne. On kaže: želio sam da znam da li mogu da ih zarobim ili ubijem, ali sam shvatio da neću biti u stanju ni jedno ni drugo da uradim. Suraka dalje govori da se je ponovo popeo na konja i počeo da trči prema njima. On kaže: došao sam toliko blizu da sam mogao da čujem časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako uči Kur'an. On kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nikad nije okrenuo iza sebe, ali Ebu Bekr radijallahu anhu se non stop obazirao iza sebe. Suraka kaže: noge od mog konja su bile upale u pijesak do koljena i kad sam prišao još bliže, opet se moj konj podpleo i ja sam upao u pijesak i spao s njega. Kako god, ja sam galamio malo na svog konja, on je mogao da se iščupa iz pijeska. Kad je nakon puno napora nekako se iščupao iz tog pijeska, taj pijesak je kao eksplodirao, kao dim je bio u zraku.
zato što su njegove noge bile duboko u pijesku. I kad ih je iščupao, izgledao je kao oblak prašine u zraku. Suraka kaže da je opet razmjerio i tražio predznak, ali opet je dobio negativan odgovor i da neće moći da uhapsi niti ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U tom trenutku on kaže: zvao sam ih i rekao, vi ste zaštićeni od mene. Glasno sam zvao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao sam da je siguran. Onda su oni stali. Ovo je značilo da nije više htio da ih ubije, niti da im išta loše uradi. On kaže, kad sam promijenio moj nijet i konj je opet počeo normalno da hoda. I stigao sam do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad sam vidio kroz kakve probleme sam prošao, shvatio sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će on biti pobjednik. I rekao sam mu, tvoja nacija je skupila pare kao nagradu za tvoju krv. I rekao sam mu šta su nevjernici planirali da mu urade. I onda sam im dao moju hranu i rekao, pošto idete na put, uzmite ovu hranu od mene. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije htio prihvatiti ništa, rekao je da im ništa nije potrebno. Niti je tražio od mene ništa osim da ne kažem nikome u vezi njihovog putovanja i da ne kažem nikome kojim putem su krenuli. On dalje kaže, tražio sam nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mi napiše što bi bilo kao dokaz da žive zajedno u miru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Amiru bin Fuheiri, koji je prije bio rob, on je iz Etiopije, ali je sad bio oslobođeni rob, i on je također putovao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On je naredio njemu da napiše ovaj dokument na komadu kože. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio svoj put. Ibn Šihab prenosi da mu je Urva bin Zubeir rekao da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem sastao sa Hazreti Zubeirom, koji se vraćao iz Sirije sa muslimanskim karavanom radi posla. Hazreti Zubeir je došao i dao Hazreti Ebu Bekru i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem neka bijela odijela. I muslimani iz Medine su čuli o poslanikovoj migraciji iz Mekke i posjećivali su mjesto Hara svakog jutra i tu bi čekali do podne dok ih vrućina ne bi natjerala da se vrate kući. I ovo bi radili svaki dan. Oni su željeli da dočekaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Šihab dalje govori da je jedan dan, kad su se vratili kući, neki Jevrej se popeo na svoju kuću da provjeri nešto i vidio je da dvije osobe u bijeloj odjeći dolaze. I kako su se približavali, ovaj Jevrej je uzvikao, o Arapi, vaš vođa kojeg čekate je stigao. Kad su muslimani čuli ove vijesti, trčali su prema Hari da dočekaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svima njima dojahao na kameli do naselja Benu Amr bin Auf. Ovo je bio ponedjeljak u mjesecu Rabiul Evvel. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ustao da se upozna s ljudima, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio bez ikakve priče. Ensarije koje nikad nisu vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem počeli su da selame Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Kad je sunce počelo da grije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer neko vrijeme je prošlo i hlad u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio nije više bio prisutan, jer se sunce pomaklo, onda je Ebu Bekr radijallahu anhu sa svojim ogrtačem zaklonio poslanika sallallahu alejhi ve sellem od direktnog sunca. I onda su ljudi shvatili i vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao u Benu Amr bin Auf naselju malo više od 10 noći i džamija od koje je temelj bio baziran na bogobojaznosti je napravljena. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao svoje namaze u njoj. Poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na svoju kamilu i ljudi su krenuli za njim i ušao je u Medinu. Njegova kamila je zastala gdje je današnji mešđid Nabi, poslanikova džamija. U to vrijeme nekoliko muslimana je klanjalo u ovoj lokaciji. Tu je bilo mjesto gdje su Suhejl i Sahl sušili njihove hurme. Ovo je bilo polje gdje bi ova dva dječaka sušili hurme. Hazreti Sad bin Urara je bio njihov staratelj, kako god kad je kamila poslanika sallallahu alejhi ve sellem sjela tu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ako Bog da, ovo će biti mjesto mog boravka. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao ovu dvojicu momaka i pitao ih, pošto je to zemljište da bi ga kupio, da želi da izgradi džamiju. Oni su odgovorili: o Allahov poslaniče, mi ti dajemo ovo zemljište džabe. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odbio da uzme džabe i kupio je ovo zemljište i džamija je napravljena zajedno sa ashabima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nosio cigle za džamiju i dok je ovo radio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi učio: hazal himalu la himala hejber haza abaru rabbena vetar, što znači ovaj teret nije kao teret sa Hajber. O naš gospodaru, ovo je vrlo sjajan teret i čist. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također učio: Allahumme inal ajra ajrul ahirah ferahamil ansara vel muhađira, što znači: o Allahu, prava nagrada je na ahiretu, zato budi milostiv prema ensarijama i muhađirima. I ovaj hadis je također zabilježen u Buhariju. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je također objasnio u vezi migracije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Napisao je o ovome na svoj stil. Ja ću da pročitam nekoliko detalja u vezi njegovog pisanja. Hazur kaže: Hazreti Muslim Maud piše: nijedan musliman nije ostao u Meki osim nekoliko robova koji su postali muslimani, ali nisu mogli otići iz Mekke. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu anhu i Ali radijallahu anhu su planirali da pobjegnu iz Mekke. Mekanlije su kovali plan kako da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema Božjoj uputi, dan na koji su oni planirali da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, taj dan je bilo naređeno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem otputuje. Tako kad su se Mekanlije sakupljale ispred poslanikove kuće da ga ubiju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem uz Allahovu milost je tajno putovao. Mekanlije su bili oprezni u ovom i u strahu, i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored njih, nisu ga prepoznali i oni su se krili. Tako umjesto da ga napadnu, oni su se krili. Muslim Maud dalje piše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem informisao Hazreti Ebu Bekra u vezi svog plana dan ranije i onda su zajedno otputovali i bili su u pećini koja se zvala Savr, 3-4 milje udaljena od Mekke. I kad su Mekanlije čuli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pobjegao, oni su poslali ljude u potragu za njim. Oni su imali vodiča koji ih je vodio, stajali su na ulazu pećine. Taj vodič je rekao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u pećini ili je odletio na nebo. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kad je čuo ovo,
Njegovo srce se zaledilo. Prošaputao je da su ih neprijatelji skoro uhvatili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: La tahsen inna Allahe ma'na, što znači ne boj se, Allah je uz nas. Poslije ovoga Ebu Bekr radijallahu anhu je odgovorio: O Allahov poslaniče, ja se ne brinem za sebe, već za tebe. Ako ja umrem, ja sam samo obični smrtnik. Ali o Allahov poslaniče, ako ti umreš, to će značiti smrt vjeri i duhovnosti. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je uvjerio: ni tad nemoj da se brineš. U ovoj pećini nisu dvojica, tu je i treći, Allah. Kako god, Mekanskom progonjenu je bilo suđeno da se završi. Islam je dobio šansu da raste i neprijatelji su bili spriječeni. Oni su se ismijavali ovom vodiču, rekli su da je ta pećina previše otvorena da bi se neko tu sakrio i radi zmija nije bila sigurna. Kako god, da su se samo malo sagnuli, vidjeli bi njih dvojicu, ali nisu i rekli su vodiču da on nije u pravu i vratili su se u Meku. 2 dana su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu čekali u pećini. 2 kamile su dovedene, onda je jedna bila za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vodiča, a druga je bila za Ebu Bekra radijallahu anhu i njegovog slugu Amir bin Fuheira. Ali prije nego što je krenuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo i pogledao je u Meku. Meka je bila mjesto njegovih roditelja i tu je odrastao i dobio je svoju poruku u njoj, mjesto gdje su njegovi preci živjeli od vremena Ismaila alejhi salama. Puno emocija je obasulo njega i s tim emocijama poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: O Meko, ti si mi draža od bilo kojeg mjesta na ovom svijetu, ali mi tvoji ljudi ne dozvoljavaju da živim u tebi. Poslije ovoga Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: mjesto koje je odbacilo svog poslanika sad samo čeka vrijeme svog uništenja. Mekanlije su poslije neuspjeha stavili nagradu: ko uhapsi ili ubije njih dvojicu, dobit će nagradu od 100 kamila. Radi ove nagrade Suraka, poglavica beduinskog plemena, je pošao za njima da ih uhvati i stigao ih je na putu prema Medini. Vidio je 2 natovarene kamile i bio je siguran da su to Ebu Bekr radijallahu anhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda je njegov konj pao i izbacio je Suraku sa sebe. Suraka je poslije primio islam i opisao je ovaj incident svojim riječima. Hazreti Muslim Maud je ispričao isti incident koji je spomenut ranije. Kako god, Muslim Maud radijallahu anhu dalje piše: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Amir bin Fuheira da napiše ugovor Suraki i on je ga napisao. I kad je Suraka se spremao da se vrati nazad u Meku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio objavu u vezi budućnosti u vezi Surake. Uzvišeni Allah Đelešanhu je objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem o budućnosti i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Suraki: O Suraka, kako ćeš se osjećati kad budeš nosio zlatne narukvice od Kosrosa? Zaprepašten u vezi ovog predskazanja, Suraka je pitao: kojeg Kosrosa? Kosrosa, cara Irana? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da. I tako 16 ili 17 godina poslije ovoga, bukvalno ova objava je bila ispunjena. Suraka je primio islam i otišao u Medinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preminuo i onda Ebu Bekr radijallahu anhu je bio halifa, pa onda Omer radijallahu anhu je bio halifa. Veliki napredak islama je učinio Iračane
ljude iz Irana, Irančane, ljubomornim i oni su napali muslimane. Umjesto da naškode muslimanima, oni su to sebi uradili. I centar Irana je pao u ruke muslimana, uključujući svo blago i narukvice koje je Khosrow nosio u toku funkcija, bile su u ratnom plijenu. Poslije, kad je primio islam, Suraka je govorio kako je išao za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekrom u potragu i govorio je o svim detaljima tog dana. I muslimani su znali u vezi objave koju je tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio, u kojoj je rekao: o Suraka, kako ćeš se osjećati kad budeš nosio zlatne narukvice od Khosrowa? I kad je ratni plijen bio donesen ispred Hazreti Omera radijallahu anhu i on je vidio zlatne narukvice Khosrowa i sjetio se šta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Suraki, vidio je sve ispred svojih očiju da ta objava, to predskazanje je bilo ispunjeno. To što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u najtežim vremenima nemoći, ovo je bilo sad ispunjeno. Suraka i drugi su išli u potjeru za njim, da ga dovedu živog ili mrtvog. I nagrada je bila 100 kamila. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Suraku: o Suraka, kako ćeš se osjećati kad budeš nosio zlatne narukvice od Khosrowa? Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu vidio zlatne narukvice, vidio je zračak moći uzvišenog Allaha. Tako je Hazreti Omer radijallahu anhu poslao po Suraku i rekao mu da stavi ove zlatne narukvice. Suraka je rekao da je zlato zabranjeno za muškarce. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: zaista to je islam zabranio nošenje zlata muškarcima, ali ovo je poseban događaj jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio u predskazanju da je Suraka nosio ove narukvice, pa i da je to grijeh, to mora da se uradi, jer je predskazanje bilo ispunjeno i treba da se ispuni u potpunosti. Suraka se bunio samo radi toga što je ovo bilo protiv učenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U drugom smislu i on je želio da vizualno pokaže ispunjenje ovog predskazanja. Suraka je stavio narukvice i muslimani su vidjeli ovo predskazanje u potpunosti ispunjeno. Zapisano je u nekim knjigama da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao Suraki u vezi narukvica u toku migracije, radije da je to rekao na mjestu Džirana kad se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraćao iz Hunein i Tajfa, ali više se spominje u verzijama kako smo ranije spomenuli i koje je Muslim Maud radijallahu anhu također spomenuo. Kad je Hazreti Amir bin Fuheira se preselio u Medinu, razbolio se čim je stigao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio za njega i on je u potpunosti ozdravio. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu iz Mekke, neki od njegovih ashaba su se razbolili. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu, Hazreti Amir bin Fuheira radijallahu anhu i Hazreti Bilal radijallahu anhu su se razbolili. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao dozvolu Hazreti Ajši da ide i posjeti i da pita u vezi njihovog zdravlja. Hazreti Ajša je posjetila Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu i pitala ga je u vezi njegovog zdravlja. Hazreti Abu Bekr je izrecitovao sljedeće stihove: kad god se čovjek probudi u svom domu, uistinu je dobro jutro, iako smrt je bliža njemu od pertle na cipeli, što znači da je on svjestan da će jednog dana da umre. Hazreti Ajša radijallahu anha je onda pitala kako je zdravlje Amira bin Fuheira radijallahu anhu. On je odgovorio recitujući sljedeći stih: ja sam okusio smrt
čak i prije nego što je došla po mene. Sigurno smrt kukavici dolazi neočekivano. Što znači, hrabar čovjek je uvijek spreman da umre, a kukavica nikad nije spreman za svoju smrt. Onda je Hazreti Ajša radijallahu anha upitala u vezi zdravlja Hazreti Bilala radijallahu anhu. On je odgovorio na sljedeći način: kako bi želio da znam da li ću provesti noć u dolini Mekke okruženom travom. Onda se Hazreti Ajša vratila kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla mu je šta je Ebu Bekr radijallahu anhu odgovorio u vezi njih trojice. Hazreti Ebu Bekra, Hazreti Amira bin Fuheira i Hazreti Bilala radijallahu anhu. Kad je čuo ovo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pogledao nebo i molio se: o Allahu, učini Medinu dragom nama kao što si učinio Meku dragom nama i još dražom je učini. O Allahu, podari nam zdravlja i blagoslovi nas i odnesi temperaturu daleko od nas iz ovog mjesta. Hazreti Amir bin Fuheira je ubijen u toku incidenta kod Bere Mauna i kad su ashabi bili ubijani na Bere Mauna i Hazreti Amir bin Umeja bin Zamri je bio zarobljen, Amir bin Tufail je pokazao nam umrlog i pitao: ko je ovaj čovjek? On je odgovorio da je to bio Amir bin Fuheira. Amir bin Umeja kaže: vidio sam ga da je uzdignut u džennet kad je postao šehid, da je nebo bilo između njega i zemlje i mogu to da vidim čak i sad. Onda se spustio na zemlju. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio vijesti u vezi ovoga i rekao je svojim ashabima: vaš ashab je postao šehid. I on se je molio Allahu: o naš gospodaru, informiši našu braću šta nam se je desilo i da smo mi zadovoljni sa tobom i da si ti zadovoljan sa nama. Tako uzvišeni Allah dželešanuhu je informisao njih i pokazao je ovo i nemuslimanima. Ovaj hadis je zabilježen u Buhariju. Postoje različiti pogledi kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio vijesti o smrti Hazreti Amira bin Fuheira. Kako god, prema jednom hadisu Amir bin Tufail koji je ovo prenio je bio osoba koja ga je ubila i on je bio taj koji je pitao ko je ova osoba. On je bio jedan od neprijatelja koji su ga ubili, ali prema drugom hadisu bio je Abdul Džabar bin Selmi koji ga je ubio. U svakom slučaju pitao je šehid u svakom slučaju on je postao šehid na incidentu Bere Mauna. I dok je opisivao incident u vezi njegove smrti, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše: Islam nije uznapredovao preko mača, već preko visokog moralnog učenja koji je probilo kroz srca i učinilo promjenu u ljudskim srcima, čak i kod nevjernika. Jedan ashab je rekao da razlog zašto je on postao musliman jeste, on je bio jedan od onih koji su ubili 70 ashaba koji su zvani Karis, zato što su podučavali Kur'an. Neki od njih su stajali da se bore, neki su počeli da bježe kad se to desilo, neprijatelji su bili mnogobrojniji i pobijedili su muslimane ubijajući ih jednog po jednog. Na kraju je samo jedan ostao. I on je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je bio uz njega u toku migracije. I on je bio oslobođeni rob Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, koji se zvao Amir bin Fuheira. U to vrijeme mnogi neprijatelji su ga napali da bi ga ubili. Jedan ga je probao sa kopljem kroz prsa. On je tad izgovorio: Fustul verabil Kaba, što znači kunem se gospodarom Kabe, ja sam postao uspješan. Kad je Amir bin Tufail čuo ove riječi,
On je jedan od neprijatelja koji se poslije pridružio islamu. Bio je zaprepašten čuvši ove riječi. Pomislio je, ovaj čovjek je daleko od svoje porodice i koplje je probalo njegova prsa. Jedino što je izgovorio je Fustul verabil Kaba. Da li je ovaj čovjek lud? Amir bin Tufel je pitao druge. Zašto je on ovo govorio? Oni su rekli, ne znaš ti, ovi muslimani su uistinu ludi. Kad umiru na Allahovom putu, oni misle da je Allah zadovoljan s njima i da su postigli svoj cilj. Na ovo Amir bin Tufel je rekao, ovo je imalo veliki utisak na mene i odlučio sam da ode u muslimanski centar i da uči u vezi njihove religije. Tako kad je došao u Medinu, primio je islam. On je rekao da je čovjek bio ubijen sa kopljem. Bio je daleko od svog rodnog mjesta i porodice, ali riječi koje je izgovorio su bile ve fustul ve rabbil Kaba, kunem se gospodarom Kabe, ja sam uspio. Ovo je ostavilo veliki dojam na njega i kad je primio islam, kad bi god govorio o ovome, njegovo tijelo bi se treslo i suze bi tekle iz njegovih očiju kad bi došao do dijela da kaže fustul ve rabbil Kaba. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, ovako je islam širen svojom ljepotom, a ne silom. Također je rečeno da u vrijeme Hazreti Amir bin Fuheira njegove smrti da je rekao fustul ve rabbil Kaba, a u drugom hadisu da je rekao fustul vallahi. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da ove riječi su rečene od mnogih ashaba, ne samo od njega. I dok je spominjao ovo, Hazreti Muslim Maud govori, iz historije vidimo da su ashabi išli u borbu sa uvjerenjem da postati šehid, to je bilo uistinu sreća i radost za njih. Ako bi ikad doživjeli neprijatnost, to su smatrali dobrim za sebe. Nalazimo mnoge incidente gdje možemo da vidimo kako su bili oni tlačeni na Allahovom putu, ali im je to donosilo smiraj, kao što možemo da vidimo ovaj incident koji smo spomenuli. Da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ove ashabe da šire vjeru, vođa ove delegacije Haram bin Milhan je otišao kod Amira bin Tufejla, koji je bio poglavica plemena, da mu prenese poruku islama. Amir bin Tufejl i njegovi drugovi su ga prvo licemjerno dočekali velikodušno i kad je on sjeo među njih i osjećao se ugodno i počeo da im govori o vjeri, oni sa jednim znakom, sa jednim pogledom licemjerskim dali su znak osobi iza njega koji ga je probao kopljem i on je tu postao šehid. Dok je padao, rekao je Allahu ekber, fustul ve rabbil Kaba, Allah je najveći, Bog mi je svjedok, postigao sam svoj cilj. Poslije ovih ljudi su opkolili ostale muslimane i ubili jednog po jednog. Rečeno je ranije da osobu koja je ubila Amira bin Fuheira, koji je bio oslobođeni rob Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i koji je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku migracije, on je postao musliman poslije. Razlog zašto je postao musliman je zbog toga kad ga je ubio, on je rekao fustullahi, to jeste, tako mi Boga, ja sam postigao svoj cilj. Ovo nam pokazuje da je smrt bila radost za ove ashabe, a ne bilo kakva tuga. Tako ovi ashabi su bili blagoslovljeni. Amir bin Fuheira, koji je također imao priliku da služi Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bio je uz njega u toku migracije, on je također nosio hranu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dok je bio u pećini Savr i ta hrana je bila mlijeko od koze i Amir bin Fuheira je dobio taj zadatak. 3 dana bi vodio koze tu i hranio ih.
Imao je čast da napiše pismo za Suraku. Također, radi njegovih dova, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio vijesti da je on postao šehid. Iako je bio daleko od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uistinu on je bio oklop dobrote i poslušnosti da mu uzvišeni Allah nastavi da uzdiže njegov status. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.